Ako želite da kupite najjeftinije videoigrice, bacite pogled na sajt eneba.com i također iskoristite kupon kod IDJO za dodatni popust na kraju vaše narudžbine. Za najbolje i najjeftinije dresove bacite pogled na sajt FYY Sport, link imate u opisu klipa. Ja ljudi iskreno mislim da najbolji golman svijeta zaslužio da igra u jedan od najboljih klubova u FIFA, a to je Liverpool, tako da mnogi govore da je Chelsea loša odbrana kriva za kepine, majestalne greške i majestalne primljene golove. Danas se trebamo vidjeti da li je moguće, odnosno da li Kepa može da osvoji Ligu šampiona s Liverpoolom, tako da ovo će biti, ja bih rekao, bit će dokaz da je Kepa najbolji golman svijeta. Ako želite nastavak ovakvih eksperimenata, razvalite like, upalite zvonce i bacite subscribe na kanal, tako najlaganije krećemo odmah na video. Idemo odmah sa Ligom šampiona i preuzimamo naš tim Liverpool, znači Kepa dobija novi tim. Copyright ću dobit zbog Lige šampiona. Kakav je ovo tim Liverpoola, zaista all round bomba na svim poljima, ali šta u ovom timu fali? Pa naravno, fali nam najbolji golman svijeta, a to je gospodin Kepa. Ali su ne, brate moji, suvati brada, tako da doviđenja. Ovo sad već izgleda ko bomba tim Liverpoola i zaista Kepa je rekao Lampardu, šefe. Ja, šefe, iskreno mislim da vi ne zaslužite da imate jednu Kepu na golu, tako da ja idem gdje bolje, idem u Liverpool, zvao me lijepo Aldro Jack preko veze, tako najlaganije, idemo sada, Kepa je jednog golman Liverpoola, ko hoće da čestita, nek čestita. Pišite u komentare ko je bolji golman, Kepa ili Alisson. Simulacija protiv Midtjylanda, da li će Arrizabalaga imati clean sheet? Neće, moj Kepa Fasolos. Ko je kriv za primljen gol? Kepa je kriv, logično. Neugodni Ajax protiv Liverpoola, Kepa i clean sheet, hoće! Kepa ima clean sheet, bajo moj pa, vidite vi šta Kepa radi. Gomez i Salah su dali golove, pa to je to, Kepin efekat. Zamislite, braćo moja, Kepa osvoji Ligu šampiona sa Liverpoolom, brate moj, pa to bi bila najveća fešta ikad. Protiv Atalante je primio gol, znači ja sam Kepa, imat ću clean sheet, ali ću narednih 10 utakmica da primim pogodak. Takav je u Chelsea. Takav je bio i u Chelsea, tako da idemo dalje protiv Atalante i evo ga, brate moj, evo ga clean sheet Kepe. Kepa ima više clean sheeta u Liverpoolu za ove 3 utakmice koliko odigrao ili 4 koliko nego u Chelsea ikad. Da li je Liverpoolova odbrana zapravo zaslužna za clean sheetove Kepe, ne znamo, ali da vidimo dalje. Znači, sada ide lagani okršaj protiv Sista, Vajbe i Krajeva. Ipak su Vajb i Sisto mnogo dobri za Kepu, tako da Kepa, brate moj, neće biti bolje. Još jedan clean sheet Kepe, brate moj, 6 utakmica, 3 clean sheeta, pa ja sam Kepa, posjedem jahtu i palatu, ja sam najbolji golman svijeta, ali rođak stoji iza mene. Pa kaže Suđuk, e daj nisam rekao, ja sam Joey sa kanala IDJO. Jao ljudi moji, knockout faza je došla i idemo protiv Atletico Madrida, znači prošli put ih je Adrian koštao plasmana. Dalje, da li će Kepa sada napravi istu grešku, vidjet ćemo. 1-1, dobro, mislim, ovdje je Salah kriv, promašio je penal, tako da rođo, fasovo si, gol u gostima je tu. Može li Kepa da se odbrani nastavku? Može, Kepa je za sve kriv, Kepa je kriv, mislim, primio je prvi gol, imali su ga upiti da li je Kepa bio izbačen s utakmice, samo da vidimo, nije, ali Kepa je, brate moj, pokazao skroz dobru partiju. 7.3 ocjena, a Oblak 5.1, pa Kepa. Ja sam Kepa, posjedujem jahtu i palatu, idemo ljudi. Četvrtfinale Lige šampiona, Liverpool, Real Madrid, City, Manchester, Porto, Gladbach, Bayern, Barcelona, znači bit će ovdje svega. Što se tiče grupa, ja bih rekao sve je bilo opravdano, Inter je završio trećim, što je zaista malo čudno, Conte fasovo otkaz, možda treba i da zovu Kepu da im brani, pa je možda prošli, City, Porto, Marseille, ok, Ajax je bio treći, Atalanta ipak pokazala klasu, Chelsea, Rennes, Sevilla, gudelj, doviđenja, tako da Ivana na aparatima. Dortmund, Lazio, Briž, ne na Lazio, ali ipak su prošli. Barca, Juventus i ođe PSG, brate moj, ispo. Kakva je PSG prevara od tima na FIFA, pa to je zaista najvjerovatno. Četvrt finale sa velikim handicapom, ljudi moji, Trent ima crveni karton, tako da morat će da igra na desnog beka, vjerovali ili ne, ali James Milner, pošto zaista pišemo da može da igra desnog beka, tako da Milner, brate, vjerujem u tebe, pokaži šta znaš i nadamo se da će Kepa da spasi ovu situaciju. Idemo na play match protiv Reala, prva utakmica, igramo u goste, tako da ima šta će da bude, prva tekma, 0-2, ma brate moj, Mo Salah i Van Aldom su spasili stvari, Kepa, pa to je šef, to je naš šef, znači, da li je Chelsea-va odbrana bila presudna za Kepine golove, vidjet ćemo samo u nastavku, ljudi moji,
Znači, ja prosto ne mogu da vjerujem. Ja prosto vjerovatno ne mogu. Još se vraća Trent u drugu utakmicu. Pa to je, brate moj, nevjerovatno. Nevjerovatno, brate moj. Stvarno, što se radi i što Kepa radi, ja zaista vjerovatno ne mogu. Idemo protiv Reala. Gdje je Bale? A da, prošao je Tottenham, tako da bit će ovdje svega. Neka Kepa prođe dalje i prošao je dalje. Azar mu je dao go. Pazite, ljudi moji, ovu situaciju. Znači, Azar i Salah su, da, vidiš li ga što će dalje su golove. Dva golmana su Kepa i Courtois, koji su trenutno bivši golmani Chelsea, mislim Kepa makar u Fifi. Uglavnom, ovo je jedna lijepa situacija, bit će ovdje svega. U polufinale, ljudi moji, idemo, znači Kepa vodi Liverpool u polufinale, braćo moje, znači easy money. Sujuk, sujuk, kaže. Polufinale protiv Porta, pa brate, ovo je zicer za finale. Zicer, ljudi moji, znači City Bayern je druga utakmica, da li će biti englesko finale ili će biti Bayern-Liverpool, vidjet ćemo, ali uglavnom. Mislim, stani, prvo da mi prođemo finale pa ćemo se lagano dogovoriti, znači Porto je tu, ni malo lagan Porto, nije došao bez razloga u polufinale, pa da vidimo šta se radi. Prva tekma, 0-2, clean sheet našeg brata Kepe, da vidimo samo koji rating ima, 8.3, a Chelsea ne valja. Chelsea Kepa ne valja, znači peticija, sad svi navijači Chelsea neka pišu peticiju, neka šalju poruku Romanu i svima, Kepa je bolji od Ronalda, mislim ovaj, od Mendija i od svakog golmana svijeta, pošto zaista Kepa je naš brat. Mali hendikep pre drugo polufinale, Thiago je ušao umjesto Wijnalduma, idemo dalje ljudi moji, idemo dalje, da li će Kepa dovede Liverpool u finale, hoće! Kepa, Arrizabalaga je u finale Lige šampiona. Doduše, primio je gol od Marege, ali Marega je bolji od svakoga, tako da oprošteno mu je sve. Ljudi, Kepa ima 7.5 ocjenu, bolji je od svih pojedinaca Liverpoola, mislim osim napada čuvenog trojca, ali od ostalih igrača je bolji. Bolju ocjenu ima nego recimo Virgil van Dijk, koji je najbolji igrač svijeta. Mislim, što pre svijeta po mnogima. Od Trenta, od Robertsona, Fabinja, Kate, pa Kepa. Ja sam Kepa, posjedujem jahtu i palatu, pa kaže Sujuk. Protiv City-a, brate, u finale Guardiola protiv Kepe. Guardiola protiv Kepe. Biće ovdje, ja bih rekao, svega. Neka bude stara ujana postava. Idemo protiv City-a na simulaciju. Ovoga puta ćemo staviti svi tu simulaciju. Nećemo quick, nego da vidimo uživo kakve su šanse. Da li Kepa može da osvoji Ligu šampiona sa Liverpoolom, ljudi moji? I da li je zapravo odbrana Chelsea kriva za Kepine loše odbrane? Znači, ovo je plot twist situacija. Vidimo Liverpool koji je u plavim garniturama, a City u crvenim. Tako da, okej, napada City. Kepa na golu stoji, mislim ispod gola, i šta će biti dalje, vidjet ćemo, znači treba Liverpool ođe neki pogodak brzi da se situacija stavi pod njihovom kontrolom, jer ako Kepa igra pod pritiskom bit će tu svega, ali sada dobar napad City, ali Kepa sjajno hvata loptu i trenutno najbolji pojedinac Liverpoola na terenu, ođe može biti mali offside, sada pokušava Salah po desnoj strani, da vidimo dalje šta se dešava, opa, evo ti ga dolje! Pa imaš ga u kazanom prostoru, dodajemo loptu, pa ubiću te ko zeca. Idemo, hajde, sa malo. Škode, da li si ti normalan, brate, šta radite vi? Hoćete Kepa da pređe u napad, ono, da bude golman igrač danas. Hajde, dajte go. Kepa se dere sa gola. Kepa se sa gola dere. Ne daj Bože, produžeci. Što bi rekli naši preci, ne daj Bože produžeci, ljudi moji, ne mogu da vjerujem. Sviraj to, sudija, šta radiš od sebe? Jao, ovo je posi napad, ipak nije. Kepa je usvojio Ligu šampiona sa Liverpoolom. A ja ne mogu vjerovat, znači, niko ne može vjerovat. Henderson ne može vjerovat s kim je nagol osvojio Ligu šampiona, pa ovo je, brate, nevjerovatno. Kepa je šampion Evrope sa Liverpoolom. Evo ga Salah, a gdje je Kepa? Gdje je Kepson, brate moj? Želimo da vidimo Kepu koji je glavni akter ovoga finala. Kepina garda je ovo sve osvojila. Evo ga počasni. Evo ga počasni, haha, to je naš brat, to je naš brat napaćeni, bravo ja, kaže, ali Virgil se nešto pita također. Evo ga Kepa, op, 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 ajde, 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 opa, ha, ha, ha.
Kepa je šampion Evrope sa Liverpoolom, ljudi moji. Ja prosto ne mogu vjerovati. Ipak je Chelsea odbrana kriva. Ipak su Chelsea i defanzivci previše šuplji. I to je razlog zašto Kepa ne može da dođe do efekta. Dajte Kepi pehar moda ga podigne. On je branio sve. On je MVP finala. Vidite vi tu radost. Napokon se riješio lanaca od Romana Abramovića. Zaista nevjerojatno. Bravo Kepa. To dodirni pehar. Bravo. Kralju moj, Al Rođak je ponosan na tebe. Mislim, samo će hejteri reći da je Al Rođak platio FIFA da se mudira kako Kepa kaže. Vidi ga, dodirni pekar Kepa. To je to ljudi, evo ga Kepa, evo ga šef naš napačeni, to je to. Bravo Kepa, bravo šefe moj, znači ti si naš najjači golman svijeta. Ima ne više, to je to. Ljudi, ja bih rekao da je Kepa ovo apsolutno pokidao. Tako da mi je potvrđen da li Kepa može osvojiti Ligu šampiona s Liverpoolom, apsolutno može i ovo je razlog, tako najlaganije ljudi moji. Ja sam zadovoljan, Al Rođak je zadovoljan, pravda je zadovoljena, tako da ako želite nastavak ovakvih serijala i eksperimenata, razvalite like, upalite zvonce i bacite sub na kanal, tako da polako vas napuštam, gledamo sljedeći pa ćeci, pozdrav!